Ok, u ovoj lekciji idemo da pravimo dinamičku padajuću listu. Sad da vas možda ne zbunjuje, kako sad dinamičku listu, pa u suštini mi smo u prethodnoj lekciji pravili svakako listu, gdje smo radili validaciju podataka, no ovdje sad idemo malo to da unaprijedimo, da kažem tako. Naprimjer, evo, imamo sad ovu padajuću listu i želimo, ne znamo da li ćemo dodati više stavke, odnosno više voća, i ako budemo dodavali, onda mi moramo da poništimo padajuću listu pa da je pravimo ponovo, pa sad zamislite dodamo sad jedno, pa sutra jedno, pa možda za mjesec dana dvoje i tako dalje. Znači, pa ne moramo. Kako to da izvedemo? Pa lako. Ovdje ćemo da označimo, znači da umetnemo onu Excel tabelu, insertujemo, kliknemo table, znači u suštini samo je bitno da je označimo i ovo obavezno da vam bude štiklirano, da ima headere, odnosno zaglavlja i ok. I ovo smo već prošli, trebalo bi da znate, samo da kažem, možda sam zaboravio da spomenem kako se uklanja ova tabela, pa jedini način je da kliknete delete. Znači, ali onda nestaju sve stavke, tako da znate samo. Znači, postoji mogućnost da iskopirate stavke negdje drugo, a tabelu obrišite. No, da se mi vratimo na ovo. Sad smo izabrali i ajmo sada ovdje da stavimo meta validation, ponaćemo listu, source, sad ćemo ovdje izaberemo i kliknemo OK. I ok, imamo jabuku, bananu, šljivu, krušku, ananas. Ok, hajde da dodamo još stavki. 6. Grožđe. 7. Kajsija. 8. Breskva. Ajde da vidimo se šta promijenilo. Opala, znači ima i grožđe, i kajsija, i breskva. Znači ne moramo svaki put da poništavamo tabelu. Odnosno, ovu padajuću listu pa dodajemo novu. Bitno je znači da prvo umetnemo u Excel tabelu. Ok, to bi bilo to i vidimo se u sljedećoj lekciji.